Zamjenik predsjednika opštine Tutin Salih Hot i članovi opštinskog vijeća obišli su radove na uređenju trotoara kod osnovne škole Rifat Buržović Tršo. Već nekoliko dana ovdje se izgrađuju preko potrebni trotoari i na veoma prikladan i lijep način uređuje prostor. Ovaj potez koji sad ovdje radimo kod osnovne škole Rifat Buržović Tršo prema ulici Pešterskoj je u sklopu tog uređenja javnih površina. Radi se o nekim uglednim primjerima da bi građani sami, da bi im se približilo šta to u stvari lokalna samouprava hoće da uradi sa tim javnim površinama i trotoarima, šetalištima, znači gde pokušavamo da nešto što je u prethodnim nekim godinama, prethodnim desetinu, 20, 30 godina, neki propusti koji su pravljeni, znači ja se sad ispravljam. Nastavnici iz osnovne škole Rifat Buržović Tršo kažu da su široki trotoari pored škole preko potrebni. Ovo je za bezbednost učenika prava stvar. Sad idu metalni golčevi, znači nema parkiranja, djeca bezbedna idu i ja se nadam, ako Bog da inšala, da će ovo ovako u celom toku biti i da će naša djeca bezbedno, bez problema, zdravo, veselo doći do škole i vratiti se. Na nekoliko mjesta u gradu, kod srednjih škola, kod preduzeća u ulici 3. Sandžačke brigade, a uskoro i pored osnovne škole Vuk Karadžić, slično će se urediti prostor.